U respiratornoj ambulanti opšte bolnice beleži se pad broja obolelih od infekcije COVID-19 u odnosu na period od pre mesec dana. U prve dve nedelje septembra 10 COVID-pozitivnih pacijenata upućeno je na lečenje u COVID-bolnicu Mišeluk, a trenutno dva pacijenta čekaju rezultate PCR testa i nalaze se u takozvanoj narandžastoj zoni ove zdravstvene ustanove. U tradicionalnoj akciji Crvenog krsta Subotica Humanost za nove školske pobede 42 dece korisnika narodne kuhinje koji pohađaju prva tri razreda osnovnih škola opremljeni su školskim priborom i opremom na početku nove školske godine. Predstava Kad te Bog ritne u stomak po istoimenom romanu Ildiko Lovaša u režiji Andraša Urbana biće reprizno izvedena na sceni pozorišta Deže Kostolanji. Početak predstave zakazan je za 19.30 časova. Već punih 16 godina postoji dečiji hor iz Končići, hor je osnovao Dejan Anđelović, a njega je pre 6 godina zamenila Natalija Lukić, pod čijim vođstvom je hor nastavio da niže uspehe. Jedriličarski klub Palić je u završnoj fazi realizacije IPA projekta prekogranične saradnje između Srbije i Mađarske. Kade i tuš kabine vaših snova, sve za vaše kupatilo, vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobro večer, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, vi pratite Infoblok i Eko televizije. I u respiratornoj ambulanti opšte bolnice beleži se pad broja obolelih od infekcije COVID-19 u odnosu na period od pre mesec dana. U prve dve nedelje septembra 10 COVID-pozitivnih pacijenata upućeno je na lečenje u COVID-bolnicu Mišeluk, a trenutno dva pacijenta čekaju rezultate PCR testa i nalaze se u takozvanoj narandžastoj zoni ove zdravstvene ustanove. U odnosu na period od pre 30 dana, situacija sa brojem obolelih od infekcije COVID-19 je povoljnija u opštoj bolnici Subotica. Iz ove zdravstvene ustanove ističu da je mnogo manji pritisak na njihovu respiratornu ambulantu, gde je u periodu od 1. do 14. septembra pregledano 214 pacijenata, a kod njih 28 virus je potvrđen u bolnici. Što ne znači da je samo toliko pozitivnih prošlo kroz respiratornu ambulantu, nego smo ih mi testirali, prvi test su dobili od nas. Od tih 28. Na bolničkom lečenju zadržano je nekih 10 pacijenata i od tih 10 pacijenata svi su upućeni u Mišeluk, jer se i dalje lečenje pacijenata sprovodi u COVID bolnici Mišeluk. Kliničke slike sa kojima se pacijenti javljaju lekarima i dalje su blage, a virus podjednako napada sve uzrasne grupe. Simptomi od strane gornjeg respiratornog trakta, u smislu sekrecije iz nosa, gušobolje, kašlja i opštih simptoma, povišena temperatura, opšta slabost i malaksalost, bolovi u mišićima. Sve životne dobi su pogođene infekcijom, s tim da oni koji zahtevaju neku intervenciju jesu starije životne dobi i osobe, odnosno pacijenti sa komorbiditetima, odnosno pridruženim bolestima. U periodu od 1. avgusta do danas u Subotičkoj opštoj bolnici je hospitalizovano 5 trudnica, odnosno porodilja, dok je na odeljenju pedijatrije u istom periodu na bolničkom lečenju bilo 17 COVID-pozitivnih pacijenata koji su u ovoj zdravstvenoj ustanovi i završili lečenje. U narandžastoj zoni bolnice trenutno se nalaze dva pacijenta koji čekaju rezultate PCR testa. Pokrajinska vlada izdvojila je dodatnih 19,8 miliona dinara bespovratnih sredstava porodicama iz Vojvodine za kupovinu nekretnine čiji će vlasnik biti žena, čime je gotovo dvostruko povećan iznos za ovu meru podrške u 2022. godini i sada iznosi 40,8 miliona dinara. Dodatna sredstva obezbeđena su nakon rebalansa pokrajinskog budžeta. Brojke danas pokazuju da su žene vlasnice nekretnina u 13,95% slučajeva i suvlasnice u 12%. Rešavanje stambenog pitanja porodica kupovinom kuće ili stana, čiji će vlasnik biti žena, trebalo bi da doprinese unapređenju položaja žena i njihovom ekonomskom osnaživanju povećanjem broja vlasnica nepokretnosti. Pravo na dodelu ovih bespovratnih sredstava na konkursu koji će raspisati pokrajinski sekretarijat
Savjet za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova imaju porodice, bračne i vanbračne zajednice kao jednoroditeljske porodice, samohrane majke koje nemaju stambeni prostor u svom vlasništvu ili suvlasništvu. U tradicionalnoj akciji Crvenog krsta Subotica Humanost za nove školske pobjede 42 dece korisnika narodne kuhinje koji pohađaju prva tri razreda osnovnih škola opremljeni su školskim priborom i opremom na početku nove školske godine. Tokom avgusta i početkom septembra u nekoliko knjižara u našem gradu Subotičani su bili u prilici da doniraju školski pribor i opremu za decu korisnike narodne kuhinje u okviru akcije Crvenog krsta Subotica Humanost za nove školske pobede. Zahvaljujući donacijama, ukupno 42 dece je opremljeno školskim priborom i opremom neophodnom za početak školske godine. Đaci prvaci dobili su i školske torbe uz pribor, dobili su komplete, znači i bojica i flomastera i peronica, potpuno opremljene sveske svih formata, svih oblika, svih sadržaja, tako da eto mislimo da im je ovo u mnogome pomoglo da prebrade taj polazak u školu, a da ne pričamo i o drugim, trećim razredima, jer dešava se da u jednoj porodici tako ima više dece koje su školaci i krenuli u niži razred osnovnih škola. Dodao bih recimo da je drugi razred, deca drugog razreda koja su snabdevena školskim priborom, dobili su i sportske torbe, stvari za fizičko vaspitanje koje mogu da nose te stvarčice neophodne za te aktivnosti. Prošle godine je odlučeno da akcija traje tokom cele godine, kako bi svim đacima nižih razreda koji pohađaju osnovne škole, a koji su korisnici narodne kuhinje, bio obezbeđen neophodan školski pribor. Ove godine nije prikupljeno dovoljno školskog pribora na početku školske godine za đake četvrtih razreda, te za njih 15 nije obezbeđen neophodan pribor za školu. Iz gradske organizacije Crvenog krsta se zahvaljuju svima koji su učestvovali u akciji i pozivaju sve one koji mogu da doniraju školski pribor, a kutije za donaciju će i dalje stajati u knjižarama Fora 4, Stil B, Mapa 5 i Papirus. Prošle godine smo krenuli sa tim, odziv je bio kako tako, ali eto pokušavamo da to nekako stavimo do znanja ljudima, da ipak lakše možda kada kupimo bilo šta u knjižari, da kupimo nešto što može da se koristi, ta dečica da koriste, nego kada dođe školska godina pa onda odjednom budžet opteretimo sa svim onim stvarima koje su neophodne za polazak u školu. Tokom prošle godine u ovoj akciji više od 50 mališana opremljeno je školskim priborom i torbama na početku nove školske godine. 50 osnovaca iz Gline boravile u trodnevnoj poseti našem gradu i Tavankutu u okviru projekta Deca Tavankuta, Deci Gline uz finansijsku podršku Ministarstva nauke i obrazovanja Republike Hrvatske. Projekat je realizovan u osnovnoj školi Matija Gubec u Tavankutu, gde su se osnovci iz Gline družili sa svojim vršnjacima i učestvovali u raznim aktivnostima i radionicama. Kako kažu, grad im se dopada, a tokom posete su stekli i nova prijateljstva. Moji utisci su da mi se tu svidjelo, da je jako lijepo, lijep je grad, lijepo je smještaj gdje smo smješteni. U školi su se održavale razne radionice, poput izrađivanja srca prijateljstva, radili smo na drvene radionice, narukvice, magnete, radili smo sa slamom, radili smo one straničnike, privjeske i pisali pismo za prijatelje. I kako bi se činili radionice? Naravno, bilo je sjajno. Došlo bi ponovno? Naravno. Jako je lijep grad i sve to. Najviše mi su dopali običaj i hrana. Subotica isto jako lijepa. Salaši su neobični malo. Isti običaj, lijepi. Projekat Deca Tavankuta, Deci Gline započet je u januaru prošle godine nakon zemljotresa koji je pogodio Glinu, kada su učenici osnovne škole Matije Gubec poslali učenicima osnovne škole Glina pisma podrške. Drugi deo projekta realizovan je iste godine kada su osnovcima iz Gline uručeni paketići školskog pribora. Poseta Subotici i Tavankutu deo je trećeg dela projekta, objašnjava Nita Kopilović, nastavnica u osnovnoj školi Matija Gubec. Projekat je započeo, kažem, 2021. i ovo je završetak tog projekta koji je započeo 2021. ali svakako deca su stekla prijateljstvo, samim tim i mi novo iskustvo i prijateljstvo sa osnovnom školom iz Gline i sigurna sam da ovo jeste samo prvi projekat, ali da će ih biti više u budućnosti.
Naš grad i Tavankut posjetilo je oko 50 učenika. Kako ističe direktorka osnovne škole Glina Robertina Štajdohar, nadaju se da će naredne godine imati priliku da uzvrate toplo gostoprimstvo. Upoznali smo se sa običajima kraja, sa Tavankutom, upoznali smo se sa djelatnicima u školi, sa učenicima. Naša djeca vidjela se kako radi njihova zadruga, sprijateljili su se. Danas smo došli u obilazak Subotice, išli smo na jezero Paliće, tako sigurno ćemo se puni uspomena, vrijednih uspomena vratiti svojoj kući i nadam se da ova suradnja će se i dalje nastavljati sa Hrvatskim i Srpskim ministarstvom, evo ko nam bude voljan pružiti podršku u tome, tako da se ova naša suradnja nastavi dalje kroz rad naših škola, kroz razne projekte i nadam se da ćemo mi sljedeće godine moći uzvratiti ovu dobrodošlicu. Projekat je realizovan uz financijsku podršku Ministarstva nauke i obrazovanja Republike Hrvatske. Predstava Kad te Bog ritne u stomak po istoimenom romanu Ildi Kolovaša u režiji Andraša Urbana bit će reprizno izvedena na sceni pozorišta Deže Kostolanji. Početak predstave zakazan je za 19.30 časova. Predstava je premijerno prikazana u Novosadskom pozorištu, a potom i u Subotici u junu, te je ovom predstavom završena i počeće nova pozorišna sezona. Predstava prikazuje lik subotičkog pisca, slikara, kompozitora i lekara Geze Čata i njegov dramatičan život iz ugla ženskih likova, njegove majke, supruge i ćerke, ali i samog pisca. Povodom Geze Čat mi stalno imamo tog nekog ludog genijalca koji završava tako tragično svoj život, jel, ubijajući svoju ženu, pa posle i sebe i naravno taj morfinizam i sve to što se pojavlje, ali to nekako doživljavamo kao neku rock zvezdu, jel? Vrlo teško dolazimo do te intime čoveka u stvari, jel? Koji doživljava, znači, i taj proces samouništenja i taj proces koji dolazi od okoline. Predstava je nastala po tekstu Ildi Kolovaš, koja je istakla da je zahvalna reditelju Andrašu Urbanu, a pre svega glumcima, što su napravili izuzetnu predstavu koja je nadmašila sva očekivanja. Ali je pozorišna predstava mnogo više od teksta, jer to je sinkretizam svega što sam ja mislila i više je od toga što je Andraš mislio, jer su ljudi, glumci na veoma visokom nivou dali sve od sebe i dali su, u suštini su sebe dali u ovu predstavu preko Geze Čata, Kišolge i likova i ja mislim da to je veoma retko. Imati tu hrabrost, da glumac ima tu hrabrost da daje sebe. U predstavi igraju Livija Banka, Gabriela Crnković, Timea Filip, Boris Kučov, Gabor Mesaroš, Robert Ožvar i Andreja Verebeš. Predstava je deo programa Novi Sad, Evropska prestonica kulture i nastala je u koprodukciji Novosadskog i Subotičkog pozorišta Deže Kostolanji. Već punih 16 godina postoji dečiji hor iz Končići. Hor je osnovao Dejan Anđelović, a njega je pre 6 godina zamenila Natalija Lukić, pod čijim vodstvom je hor nastavio da niže uspehe. U znak velikog naučnika Nikole Tesle, hor iz Končići imao je tu čast da učestvuje u međunarodnom projektu. Idejni tvorci bili su Leontina Pat, Aleksandra Stanković, predsjednica Udruženja muzičke kulture, kao i Dečiji kulturni centar uz podršku Ministarstva spoljnih poslova. Deca su dala svoj pečat kako bi se što bolje predstavili. Biti najbolji u Srbiji, veliki broj nagrada, ne bi to ništa bilo da nema rada i zalaganja. U projektu je učestvovalo 50 učesnika, odnosno 50 učenika i nastavnika i 17 najboljih škola u Srbiji. Iz Končići su ove godine dobili čast da budu deo projekta svojim zalaganjem, nagradama, trudom, velikim brojem održanih koncerata koje smo imali iza nas i dali smo jedan kulturni doprinos celom ovom projektu. Cilj projekta, kako sami autori kažu, svakako jeste bogaćenje jezika, takođe i razvoj nacionalne pripadnosti i nacionalne svesti i
naravno razvoj i negovanje prave kulturne muzike koja je prilagođena uzrastu. Dečiji hor iz Končići postoji punih 16 godina. Natalija Lukić radi sa najmlađima 6 godina. Kako ističe naša sagovornica, oduvek je imala želju da vodi dečiji hor. Između nje i dece postoji veliko poverenje i ljubav, što svakako donosi rezultat. Jedan od brojnih dečijih horova u Srbiji sprema jedno veliko iznenađenje za sve one koji prate njihov rad. Imamo taj osjećaj da zaista neko sa strane i neko u svetu muzike prepozna sve ono što radimo. Ono što, na što smo najponosniji svakako jeste snimanje albuma koje nas očekuje u narednom periodu. Naši iz Končići, prvo kamerni sastav, a zatim i ceo hor ulaze u studio za 2 nedelje i možemo sa ponosom da kažemo da će promocija albuma biti u novembru mesecu i nadamo se da ćete biti naši gosti i da ćete doći da ispratite. Pravo je zadovoljstvo raditi sa decom. Oni su voljni rada, nije im teško da dolaze na probe kako bi zajedničkim radom dali svoj doprinos, kako bi na što bolji način predstavljali svoj grad. Isto izdanje foruma za istraživanje pozorišne umetnosti za decu i mlade biće održano od 19. do 22. septembra u 19 časova u Novoj čitaonici i Gradske biblioteki u Subotici u okviru 29. međunarodnog festivala pozorišta za decu. Rukovodilac foruma je dr. Marijana Prpa-Finka. Ovogodišnja tema foruma interkulturalnost u pozorištu za decu i mlade i razvoj zajednice. Tokom 4 dana trajanja foruma biće zastupljene 4 podteme, jezik i scenski jezik, koja će biti obrađena prvog dana vanvremeno i savremeno u pozorištu za decu i mlade, pozorište za decu i mlade i obrazovanje i terapijski kontekst pozorišta za decu i mlade poslednjeg dana. Marijana Prpa-Film, rukovodilac foruma ovogodišnjem programu, je rekla: "Interkulturalnost kao plemenita misija povezivanja različitih kultura je od velike važnosti za kvalitetan razvoj zajednice. Vrline koje deca stiču upoznavanjem svojih mogućnosti u odnosu na druge su suštinski važne za period odrastanja. Stoga pozorište je mesto novih saznanja i iskustava koje u kratkom vremenu, koliko traje predstava, postaju za decu nezaboravna. U pozorištu se sreću sa različitim temama, piscima, glumcima, lutkama i neposredno učestvuju svojim spontanim reakcijama. Također, predstave često bivaju igrane na festivalima izvan matičnog govornog područja i deca se sreću sa temama i jezicima koji nisu deo njihove sredine, ali u tim predstavama deca kao publika neposredno učestvuju, razumeju i prihvataju različitost." U subotu će na Kvantaškoj pijaci biti održan 21. po redu Vašar zimnice u organizaciji javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace. Vašar više od 2 decenije okuplja poljoprivredne proizvođače iz regiona koji nude veliki izbor sezonskog povrća i voća iz sopstvene proizvodnje. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 8.45 do 12.45 strujenje će biti ulicama Adi Endreja, Dežeja Kostolanje, Alekse Dundića, Frederika Šopena, Prvog Ustanka, Boze Šarčevića između Frederika Šopena i Prvog Ustanka, Njegoševa između Desanke Maksimović i Prvog Ustanka, Desanke Maksimović i Josipa Eugena Tomića, Marije Kiri između Radeta Končara i Frederika Šopena, Đorđana Toševića između Slavonske i Frederika Šopena, Radeta Končara, Slavonska u Jakšićeve do kraja, Bitoljska, Šandor Olaha, Alberta Einsteina, Gelerta Perla, Jakšićeva između Alberta Einsteina i Trebinjske, Belocrkvanska, Kizur Ištvana između Josipa Kraša i Nikole Tesle i u okolini Adi Endreja, Save Kovačevića između Belocrkvanske i Josipa Kraša između Kiš Ferenca i Adi Endreja, Josipa Kraša između Kizur Ištvana i Banijske i Banijska između brojeva 3 i 63, Kiš Ferenca između Save Kovačevića i Banijske, Segedinski put, brojevi 53, 55 i 57, Banijska i Petrinska, BB. Od 11.30 do 12.30 časova strujenje će biti ulica Malošinska, Loznička, Balkanska, Bikovački put oko Živinarske farme sa okolinom, Futoška između Bikovačkog puta i 367. nove, deo Čantavirskog puta u okolini. Slede sportske informacije.
Jedriličarski klub Palić u završnoj fazi realizacije projekta Selling, koja se realizuje uz finansijsku podršku Interregipa programa Srbija-Mađarska. U sklopu samog projekta održana je jedriličarska regata na Paliću. Cilj samog projekta je jačanje saradnje u jedrenju na vodi između Palića i Segedina. U naprednim jedrilicama učestvovao je 61 takmičar u 5 klasa. Kada je u pitanju regata za početnike, učestvovalo je 14 takmičara. U najmlađoj kategoriji klasa optimist u generalnom plasmanu Bertalan Molnar osvojio je drugo mesto, dok je zlato u kategoriji devojaka pripalo Tijani Zakić, koja je ujedno osvojila treće mesto u generalnom plasmanu. Što se tiče klase fin, dva takmičara Palića stigla su do pobedničkog postolja. Srebrnu medalju osvojio je Balint Finstner, a bronzanu Tihomir Zakić. Klasa Ilka 7, zlatnu medalju osvojio je Danilo Bašić. Sljedećeg vikenda, tačnije u subotu 24. septembra, bit će održano Balkansko otvoreno prvenstvo u bodybuildingu i fitnessu u organizaciji Nacionalne fitness asocijacije Srbije. Ovaj sportski događaj održat će se u velikoj sali velike terase na Paliću. Publika može da očekuje jedan predivan do sada neviđeni sportski događaj u našem gradu. Prvi put u Subotici Balkansko otvoreno prvenstvo u bodybuildingu i fitnessu za odrasle. 24. septembar s početkom u 1 sat, eto, nešto jedinstveno i što Subotičani do sada još nisu videli. Očekujemo oko 50 takmičara, iako je Balkansko prvenstvo otvorenog je tipa, što znači da mogu da dođu ljudi iz čitavog sveta, najavljeni su Česi, Austrijanci, Nemci, naši naravno iz Srbije, Bosanci, Hrvati, najavili su čak iz Kuvajta takmičare, iz Iraka. Biće lepo takmičenje. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenjivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren vetar. Minimalna temperatura 22, maksimalna dnevna 30 stepeni. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Najizraženije tegobe mogu osetiti srčani, cerebrovaskularni bolesnici kao i nervno-labilne osobe, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara. Neraspoloženje i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju se savetuje dodatna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U respiratornoj ambulanti opšte bolnice beleži se pad broja obolelih od infekcije COVID-19 u odnosu na period od pre mesec dana. U prve dve nedelje septembra 10 COVID pozitivnih pacijenata upućeno je na lečenje u COVID bolnicu Mišeluk, a trenutno dva pacijenta čekaju rezultate PCR testa i nalaze se u takozvanoj narandžastoj zoni ove zdravstvene ustanove. U tradicionalnoj akciji Crvenog krsta Subotica Humanost za nove školske pobede 42 dece korisnika narodne kuhinje koji pohađaju prva tri razreda osnovnih škola opremljeni su školskim priborom i opremom na početku nove školske godine. Predstava Kad te Bog ritne u stomak po istoimenom romanu Ildiko Lovaša u režiji Andraša Urbana biće reprizno izvedena na sceni pozorišta Deže Kostolanji. Početak predstave zakazan je za 19.30 časova. Već punih 16 godina postoji dečiji hor iz Končići, hor je osnovao Dejan Anđelović, a njega je pre 6 godina zamenila Natalija Lukić, pod čijim vođstvom je hor nastavio da niže uspehe. Jedriličarski klub Palić je u završnoj fazi realizacije IPA projekta prekogranične saradnje između Srbije i Mađarske. Bio ovo Infoblok, ostanite i dalje uz program New Eko televizije.